U prepunoj kristalnoj dvorani u Zrenjaninu odigrana je pripremna utakmica za svetsko prvenstvo koja će se održati u Kini, tokom koje je košarkaška reprezentacija Srbije savladala reprezentaciju Finske rezultatom 95:75. Najefikasniji u selekciji Srbije bili su Boban Marjanović i Stefan Jović sa po 12 poena, dok su po 11 dodali Dragan Milosavljević i Marko Simonović. Orlovi su ključnu razliku napravili krajem druge četvrtine kada su napravili seriju 18:2 i na poluvreme otišli sa velikih plus 18. Nakon utakmice novinarima su se obratili Stefan Birčević i selektor Aleksandar Đorđević. Birčević je prijateljsku utakmicu sa Finskom prokomentarisao sljedećim rečima. Zahvaljujem se publici u Zrenjaninu koja je bila fenomenalna danas i mislim da smo odigrali kako treba, da smo pokazali za taj neki početni period dobru igru i mislim da fizički odgovorili Finskoj. Selektor Aleksandar Đorđević istakao je da je reprezentacija većim delom odgovorila kako je i bilo zacrtano, iako je na početku utakmice bilo manjih oscilacija. Moramo da shvatimo pod hitno da iz odbrane, iz fizičkog kontakta i snage i moramo da tražimo svoju igru ne napadom, bez obzira što ja to mogu da razumem. U ovom trenutku priprema, svi želimo negdje da se tražimo, međutim nema potrebe. Mislim da napad treba tražiti tek tamo negdje za kojih 3 nedelje recimo ili tako nešto. Selektor Finske košarkaške reprezentacije zahvalio se na prilici da igraju u Zrenjaninu, a istakao je i da je tim Srbije jedan od najboljih sa kojim su igrali. Kao prvo, hvala na prilici da igramo ovdje, što ste omogućili ovim mladim momcima da igraju sa svetski poznatim košarkašima. Razmišljao sam pre utakmice da smo igrali sa mnogo dobrih timova proteklih godina, čak i sa Sjedinjenim Američkim Državama, i mislim da je ovo jedan od najboljih timova sa kojim smo ikad igrali. Srbija ima divan tim i vidim lepu budućnost za tim. Srbija će naredni meč igrati u subotu u Beogradskoj areni protiv Litvanije od 21 čas. Nakon toga 20. augusta reprezentacija putuje u Kinu gdje će posljednje 3 provere imati u Shenyangu 23. augusta protiv Italije, 2 dana kasnije protiv Novog Zelanda i 27. augusta protiv Francuske.